Radioamateri Gračanice čine sve da za radioamaterstvo zainteresuju što veći broj mladih. Sa većinom osnovnih škola potpisan je memorandum o saradnji. Organizuju se brojna takmičenja i ono što je još važnije, nastoji se biti prisutan u svim dijelovima teritorije grada Gračanice. Tradicionalno takmičenje u radiogoniometriji Dobarovci Open 2019 organizovan je u mjesnoj zajednici Đakule, a staza za takmičenje je išla od Prijekog brda preko Trnovaca do Đakula. Takmičenje radioamatera u Đakulama pomogli su brojni sponzori, a najviše je uradila osnovna škola Đakule, koja je objekat škole stavila na raspolaganje radioamaterima. Osnovna škola u svakoj mjesnoj zajednici mora biti u funkciji svih aktivnosti. Mi smo tu da pomognemo sve što je od interesa za naše učenike i sve naše građane. Radioamateri su uvijek dobrodošli u našu školu, kaže direktor osnovne škole Đakule Huso Kulović. Želimo da promovišemo rad radioamatera. Zato smo odlučili da takmičenje organizujemo ovdje. Takmičarsku stazu smo postavili tako da ide kroz 3 mjesne zajednice, da građani vide šta je to što rade radioamateri na jednom ARG takmičenju. Istakao je na svečanosti otvaranja takmičenja Habib Đananović, predsjednik radio kluba Gračanica. Što se tiče takmičenja, evo moramo biti sretni prvo što je lijep dan, a onda na neki način i nedostajalo nam je ovoga druženja, trebamo se češće naći ovako zajednički na različitim lokacijama i tako. Mi smo ove godine izmijenili lokaciju, prije svega iz više razloga, da nam se ne ponavljaju isti tereni, a drugo, hoćemo ovdje da koristimo teritoriju ova 3 sela, Prijeko brdo, Trnovci i Đakule, kako bi bili malo više vidljiviji u našim aktivnostima. Inače svi kažu gdje vi to se takmičite negdje po planinama, niko vas ne vidi. Evo sad ćemo biti ovdje na licu mjesta, a da nam to bude ujedno i promocija kada budemo tražili, kada budemo htjeli širiti naše aktivnosti, lakše nam je naći one koji su zainteresirani. Takmičenje je otvorio pedagog i federalni poslanik Rahim Gadžić. Činimo sve da život u ovom dijelu naše lokalne zajednice učinimo boljim. Posebno se angažujemo da našoj djeci omogućimo što bolje uslove za školovanje, ali i sve druge aktivnosti, istakao je Rahim Gadžić. Dragi takmičari, cijenjeni gosti, koristim priliku da vas sve srdačno pozdravim i poselamim i da vam se ujedno i zahvalim što ste odabrali naše područje i došli danas ovdje da se takmičite. Nadamo se da će najbolji pobijediti i da ćete danas s ovog područja ponijeti lijepe uspomene koje ćete dugo pamtiti. Radioamateri znamo koliki imaju značaj u proteklom periodu. Za vrijeme odbrane Bosne i Hercegovine radioamateri su puno pomogli. Ovo je prilika da se promovišete na ovom području i da bude i s ovog područja članova u narednom periodu. Želim lijepo i ugodno da se osjećate, ujedno i da se zahvalim svim sponzorima koji su pomogli na ovom području takmičenje i nadamo se da ćemo u narednom periodu pomagati ovakva takmičenja, jer znamo koliko je značajno da se mladi ljudi uključuju u ovakve aktivnosti. Na takmičenju radioamatera u Đakulama nastupili su radioamateri iz većine klubova BiH. Pored dobro organizovanog takmičenja, radioamateri su približili radioamaterizam mladima i rezultat je skoro formiranje sekcije radio kluba u osnovnoj školi Đakule.